Današnja sednica sa jednom tačkom dnevnog reda. Për pjesëmarrjen tuaj në këtë mbledhje dhe ju përgëzoj për përgjigjen tuaj pozitive. Kur jemi tek tema e sotit, shqyrtimi dhe miratimi i propozim vendimit për harmonizim të numrit të stafit dhe ndarjeve bugjetore sipas kategorive ekonomike brenda drejtorisë së arsimit në komunën e Prizrenit, do të doja të theksoja që roli i qerdhës është i pazëvendësueshëm mbi shkatësitë dhe aftësitë sociokognitive që i mundëson qerdhja tek fëmijët në edukimin e hershëm. Dhe pikërisht për këtë gjë, edhe qeverisjet e kaluara të udhëhequra nga partitë, të cilave i takoni ju, ka pasur iniciativa për ndërtimin dhe themelimin e qerdheve, duke u nisur nga roli i qerdhës në edukimin e hershëm të fëmijëve, të cilin as në atë kohë, as tani nuk e vë askus në diskutim për benefitet e një qerdhje. Për te kësaj, me votimin e sotit, ne jo vetëm që miratojmë procedurat ligjore, por rrjedhimisht dhe formalizojmë pagat e punëtorve dhe shpenzimet operative të qerdhës, për të cilat unë besoj fuqishëm që asnjëri nga ju nuk është kundër. Duke ditur faktin se secili nga ju jeni të vetëdijshëm për rëndësinë e kësaj qerdhjeje. Andaj jemi sot këtu për të kryer një procedurë të miratimit nga ana juaj për ndarjen e propozuar në nën programe të arsimit, konkretisht për aprovimin e harmonizimit të ndarjes bugjetore për nën programin e arsimit parafillor. Duke e pasur parasysh që komuna e Prizrenit është ndër komunat e pakta që nuk ka nivel të arsimit parafillor në sistemin bugjetor, është e nevojshme që të aprovohet harmonizimi bugjetor i kërkuar nga Ministria Financave dhe i përcjell nga DKA, i cili është në përputhje me ligjen e bugjetit 2021, gjithashtu kemi vendimin e mashtit për themelim si dhe na është lejuar kodi bugjetor nga Ministria Financave përkatësisht nga thesari qendror. Nga Ministria Financave na është kërkuar që ky harmonizim të kaloj përmes asamblesë komunale dhe të miratohet nga ana juaj, në mënyrë që niveli arsimit parafillor të funksionoj si nën program i arsimit në aspektin bugjetor. Përfundimi i këtij procesi kërkon miratimin tuaj, në mënyrë që të funksionalizohet institucioni parafillor, përkatësisht të kryhen obligimet që rrjedhin nga puna e këtij institucioni. Ky aprovimi juaj do të plotësonte së pari nevojat e komunitetit, si dhe rregullimin dhe formalizimin e pagave të 19 anëtarëve të stafit të angazhuar në qerdhjen publike. Tani para vetes e keni pasqyrën e paraqitur me nëndarjet bugjetore të harmonizuara dhe të propozuara nga DKA sipas kategorive ekonomike. Është respektuar ligji i ndarjes bugjetore për gjitha kategoritë, si për stafin, ashtu dhe për kategori tjera ekonomike në kuadër të bugjetit të arsimit. Bugjeti i aprovuar nga kranti specifik. Simir.
Poštovani odbornici, pitam vas, direktorice, na vašem mestu da se planira na vreme obdanište, vi van zakonski ste formirali dve škole, te koje Mont ne poznaje, raspodelili ste školu Abdul Frašeri i školu Lek Dugađini, gde još uvek nemate neku odluku od Ministarstva obrazovanja i tehnologije. Ove tri godine povećan je broj nastavnika, umjesto da se radi planiranje broja zaposlenih na osnovu administrativnog uputstva za izveštaj, za odnos nastavnik-učenik, povećali ste broj radnika u školi, ujedinjavajući broj učenika, da na ovaj način imate slobodna radna mesta za vaše planiranje za ovih 19 pozicija za vaspitačica. Kada znamo da je konkurs 13.8.2020. otvoren u Direktorijatu obrazovanja, zašto niste planirali za topli obrok učenik, nastavnika, jubilarne plate, gde je njihovo pravo, znači je njihovo za ugovorima, gde smo mi kao Skupština odredili od vaš predsedniče i vas direktorice, da ovo elementarno pravo koje pripada nastavnicima u kolektivnim ugovorima donese odluku u Skupštini i da se ne maltretiraju nastavnici po sudovima, izvršiocima za njih koji su dali doprinos u obrazovanju da u zadnjem momentu se nadoknade, a mi ih maltretiramo po sudovima. Da li ste uradili planifikaciju nastavnog kvadra, konsultujući se sa službenicima ODO-a, koji su još odgovorni i kompetentni za broj nastavnika po svim školama? Kada vi, imam informacije, direktorice, da niti pitate vaše službenike, da svaka planiranje za narednu godinu radi se sa njima, vi planiranje radite sa službenicima van ODO-a. Kako je ovo moguće? Za obdanište u Bajramcuri, šta ćete uraditi dalje? Obdanište je u samom završetku. Kako ćete planirati osoblje? Da li ćete ponovo spojiti odeljenja ili ćete ostaviti jedno odeljenje za 6 meseca, da nema nastavnika, kako biste vi osigurali norme za obdanište koje ćete otvarati? Ovo je, molim vas sve odbornike, ovo je van zakonski, da nam se baci krivica, njihova krivica, da mi glasamo kao Skupština. Ako je bilo zakonsko pravo, završi sa predsednikom, neka potpiše, neka prenese plate ovih nastavnika, ali mi, ja verujemo da možda ima potrebe osnovne škole za tih 19 normi da se ne prenesu u obdanište. Zahvaljujem. Naravno da odluke za javno obdanište je neophodno i trebalo je još ranije, ali element da je rekao da su toliko neuki da nisu počeli da grade kuće od temelja. Ovi su trebali ovo da prave na vreme. Imamo bezbroj problema u obrazovanju. Verujem da bi bilo potrebno za 10 sednica vanrednih da se održe za obrazovanje, jer osjećam jako sažaljenje za te radnike koji će ostati bez plata i koji su maltretirani neko vreme zato što su oni otvorili konkurse pre jedne godine. Prošle godine je otvoren konkurs jula meseca, a danas nam dolaze sa jednim zahtevom za vanrednu sednicu. Prenos službenika odobrava se samo na osnovu zahteva institucija. Znamo da u ovom... zato što ne znamo koji zakon je promenjen, ali prenos se vrši unutar institucije sa odlukom predsednika.
Mi imamo u obrazovanju probleme. Zamislite, za 4 godine su počeli mandat i završavaju mandat sa vršiocima dužnosti po školama i to je protivzakonito. Zato što administrativno uputstvo kaže 3 plus 3. Završavaju mandat sa vršiocima dužnosti, jednom ih oslobađaju dužnosti, ponovo ih imenuju. Samo u jednoj školi smo imali 3 vršioca dužnosti do sada i ne znamo koji je kvalitet i održavanja procesa u tim školama. Mi imamo enormni broj časova nastavnika koji nisu otvorili konkurse na vreme. Imamo probleme sa nastavnicima koji putuju, kojima se ne plaćaju sredstva na vreme, zato što uvek na ovoj vlasti procedure tenderisanja traju i godinama, kao što smo imali takve slučajeve. Jubilarne plate, topli obroci, sve bi ovo bilo jako važno, kao ova vanredna sednica koja je jako teška. Iskreno, ako je u interesu na obrazovanja, ja znam da imate puro politički interes i kampanjski, predizborni. Možete li nam reći koje su to 19 imena, kom konkursu su podlegli, koje procedure su izabrani do sada? Jer donosite nam brojeve, bilo koji obični službenik može da uze ovo. Trebalo je da znamo koji su ti za koje ste nam tražili glas, koji je tih 19 nastavnika, da li je diskutovano sa njima, zato što da se prenese neko iz jedne škole u drugu školu trebaš imati saglasnost te osobe koja radi. Dobro je da nas se informiše pravo. Vanredne sednice treba imati za obrazovanje, zato što ste degradirali tako nisko obrazovanje. Tako da verujte mi da je 90-ih bilo bolje obrazovanje nego sada. Zahvaljujem, predsjedavajući. Pozdrav za sve direktore i sve one koji su u sali. Iskreno, možda u nekim retkim slučajima sam konfuzan sa sobom u vezi ove tačke dnevnog reda, zato što mi nije jasno konkretno šta se ovde traži. Ako se traži prenos radnika unutar direktorijata i nema budžetskih implikacija, nema potrebe da se donosi na skupštini da se glasa, tako da je ovo kompetentnost direktorijata. Ali ovo krenulo jako naopako, pogotovo u direktorijatu obrazovanja. Mi smo dali naše primjedbe u zajedničkoj vlasti i jako je loše krenulo. Ne znamo da jedan konkurs odvijen bez nekakve afere. Jedini konkurs je završen u toku zakonskog roka. Negližiran je mesecima, ne mesecima, nego godinama. Za ljudi koji su primljeni i ne znaju šta se dešava sa konkursima, ovo je trajalo čitavog mandata i ovo se nastavlja. I ne znam, ova promena, ovaj prenos trebao da se desi ako nije bilo konkursa u toku 2-3 godine i ima tehnološkog viška, zato što je to normalno, zato što se smanjuje broj nastavnika, učenika i nastavnika, i oni ostaju bez posla ili pedagozi mogu se prebaciti u drugu kategoriju. Ali ovdje je bilo neprekidni konkursa. Planirano je obdanište da će se otvoriti, kada će se otvoriti, kako će funkcionalisati, ali sada da se prenose radnici iz jedne kategorije u ovu kategoriju, ponovo kažem, je jako sumnjivo. Tako da
na osnovu ovoga što se traži, na osnovu ove konfuzije, ja stvarno ne znam šta ću ovde glasati, ja ću abstinirati, jer jako je nejasno šta ću ovde glasati. Tako da ću držati jednu poziciju, zato što sigurno je jako loše i za te nastavnike koji čekaju jednu sistematizaciju ili jedno zapošljavanje i sada su, znači, u stand-by poziciji. Ovo, znači, ovu moju konfuziju ću, znači, izraziti u stanju apsteniranja na glasanju. Zahvaljujem, predsjedavajući. Pozdrav za vas sve. Jako je nerealno i nemoralno da neko ili mi izabrane strane naroda izađemo protiv zaposlenih ili protiv plaćanja zaposlenih. Ali iskreno, još jednom samo dilemi šta uraditi. Iskreno, ovde je pomenuta cifra od 19, ali nikakvo ime. Direktorice, želeo bih da znam ove zaposlene ili ovi koji su dobili, koji su primljeni na osnovu konkursa ili na osnovu odluke suda. Od kad sam došao ovde imam puno zahteva od tih primljenih koje ne poznajem, ali su znali da im je potreban i moj glas. Oni traže moju podršku. Sada ne znam da li da postanem kriminalac i da ne glasam ili da prekršim zakon i glasam. Dobro je da nam date ova objašnjenja. Onda, direktorice, kada smo kod obrazovanja, dajem vam jedan slučaj i želio bih da odgovorite šta ćete uraditi sa 9. aprila u školi Abdul Frašeri. Profesor vazičkog vaspitanja otišao u penziju po informacijama koje imam. Vi ste obavešteni na vreme da će on izaći u penziji. Sad imate drugog i isti radi dobrovoljno. Zbog dece, zato što ima jedan veliki renome, ima bolju i zbog učenika, taj nastavnik radi bez plate. Da li ima pravo ili nema, ja verujem da, ali ako tražite pomoć i naš glas da biste platili ovih 19 zaposlenih, zašto, direktorice, ne tražite još za drugi deo ako imate potrebe? Znamo da nedostaje nastavnici. I ako želite imenom i prezimenom, ali vi znate, nema potrebe da pokrenem njihova imena. Želeo bih da mi date odgovor. I van ove teme, pošto je predsednik ovde i direktorica za kulturu, u muzeju Paliboraca u Ljandovici desio se jedan požar gde su bili deo toga i vatrogasci. Već dva dana je otvoren i da ovde mora da postoji da je krivica nekoga. Zahvaljujem, predsedavajući, pozdrav za sve. Pošto pripadam oblasti obrazovanja, ovaj slučaj je, da mogu reći, 4-5 puta sam im dostavila zahtev i tražila nešto. Tražim nekoliko puta nešto za što su vaspitači zaposleni, ali nisu na platnenoj listi. Nijednom nisam videla dobila nikakav odgovor. Danas sam na strani njih. Mogu reći i njihova majka, znajući poziciju, šta očekuje od nas i dali smo im mogućnost da, iskreno, je jedna jako loša politika kada je reč o obrazovanju.
trebamo imati, držati dalje ruke, držimo dalje ruke od politike. Ali mogu reći da vaspitači traže naša odluka, ali neka ostane krivica direktorijata obrazovanja za jedno loše obrazovanje u periodu od godinu dana. Zašto ja, koja sam potegnula pitanje 5-6 puta na ovoj sednici za ovo pitanje, nikad nisam dobila odgovor? Ako niste informisani, postoje zapisnici. Kao drugo, tražimo direktorice obrazovanja da mi pokaže da pre nekoliko meseci opština Prizren uradila online platformu. Da li je funkcionalno ovo? Da li ste nekad postavili pitanje? 3 koordinatora su se zamenili tu. Skender su Suri i dolazi reč kod trećeg Fatmir Morina. Tražim na narednoj sednici da od direktorice obrazovanja da mi da izveštaj ekskluzivno za ovu platformu, pošto smo na kraju školske godine, tu imamo velikih problema. Molim vas, nije mala suma, to je iznos od 100.000 eura. Zahvaljam. Jedino koje ne znam šta ćemo uraditi sa glasanjem, ja pozdravljam svako dobru vest koja se događa u opštini Prizren. Za javno obdanište smo imali potrebe toliko godina. 200.000 stanovnika smo u opštini Prizren i još uvijek nismo imali javno obdanište. Ali jedno takvo pitanje, jedna takva platforma da krene pre 4 godine i da kao objekat završi, još uvijek ne znamo tih 19 ekonomskih kodova plata, da li će se prenesti ti kao kodovi ili će se preneti osobe koji su zaposleni u drugim institucijama. Nije mi jasno, direktorice, tražim, videla sam i druge odbornike koji su razmotrili ovo pitanje da nam objasne jedno takvo pitanje, šta će se desiti, ko su oni, da li su zaposleni, da li su odvijene aktivnosti, njihove aktivnosti kao vaspitači ili te uloge koje imaju instituciji, i da znamo i mi šta ćemo raditi na ovoj sejanci. Da dobiješ jednu takvu pozivnicu. Zahvaljam. Pozdrav prisutnima. A ovdje vidim da nijedan šef grupe nije koordinisan sa drugim odbornicima. Mnogo smo nepripremljeni za ovu tačku, pošto ja kao po prvi put na sednici nam je doneta. Nikad nismo imali ovakve slučajeve. Mi kao skupština ne znamo da li imamo pravo da se mešamo u administrativne poslove. Mi smo samo da donesemo zakon i da odlučimo. I ne znam da li ćemo moći. Ne znam da li imamo pravo da vršimo ovako stvari prenosa sa jednog mjesta na drugo. Mi smo donijeli druge odluke koje nam je vratila administracija. Meni jako žao za te radnike koji su, i da mi izađemo kao skupština nije dobro, ali nije ovo naš zadatak da mi donosimo takve odluke, zato što su ove odluke i ovdje donosi odgovarajući direktorijat ili predsjednik. Kada ste bili u stanju da donosite odluke bez napitajući
zašto, kakvu mi ulogu imamo sada kao, možda će se i ovo odbacite u toplim obrocima radnika u opštini, onda imamo druge odluke koje su nam odbacili ministarstvo i po kreditu ili fajde koje je traženo od strane banke i mnoge druge odluke. Molim vas, odbornici, budite jako pažljivi po odlukama koje glasate, jer mi odlučujemo i ne znamo za šta glasamo i zašto je ovo. Stoga, da objasnimo dobro stanje, da vidimo, niko nije protiv tih radnika da ne dobiju plate, ali da donesemo dobru odluku. I kad donosite takve odluke koje nisu u redu, vi ste ovo doneli pred nas, vi ste primili ove radnike, otvorili ste konkurse, primili ih, zašto nam prebacujete teret nama da mi sada preuzmemo neki takav teret koji nije naš? Ovo nije za nas, dragi odbornici, ovo nije za nas. Ako želimo da radimo politiku, želite da pravite politiku, radite slobodno, ali mi ne smijemo da ulazimo u to gde se pomeraju radna mesta radnika. To su premeštaji gde se vrši premeštaj radnika iz jedne škole u drugu. Zašto pitaju nas? Zahvaljujem na vašim pitanjima. Radili smo i prethodno prezentaciju, sada mogu biti puno jasnija kako bismo shvatili zašto smo mi ovde. Prvi put je da se suočavamo sa ovom temom zbog toga što u opštini Prizren nije bilo predškolskog nivoa u sistemu, budžetskom sistemu, i sada u momentu kada je početo od početka, posle 3 godine za stopce gde tražimo od ministarstva financije da nam se odobre 30 kadova, ali za nastavnike ili vaspitača, ali to nismo uzeli, dobili od ministarstva. Tako da umeđu vremenu mi smo otvorili konkurse prethodne godine zbog toga što obrazovanje imalo rok da se izgradi za 3 godine, ali je izgrađeno u toku 2 godine i zbog tog razloga nam je ubrzan proces. U međuvremenu smo otvorili konkurse. Konkurs je otvoren i popraćene su sve faze konkursa na osnovu zakonodavstva na snazi. Ovi radnici su zaposleni po konkursu vaspitačice za bosanski i turski jezik i 4 pomoćnog osoblja, njih je 6. U međuvremenu, u očekivanju kodova, nismo uzeli ove kodove, tako da smo bili obavezni da nađemo neku drugu formu organizovanja obdaništa, prelazeći na sistem. Umeđu vremenu došlo do nekih smetnji da se organizuje, da se registruje u ministarstvu lokalne samouprave. Da ne može da se organizuje kao novo u ministarstvu lokalne samouprave i bili smo obavezni da ponovno vratimo ovaj sistem koji imamo sada. Konkurs je odvijen po zakonskim procedurama, regrutovano je osoblje, prošlo je po svim fazama konkursa
I sada smo tu gde jesmo. U međuvremenu smo uzeli budžetski kod obdaništa od ministarstva financije i ministarstvo financije tražilo da prelazak ovih 19 radnika budili kao podprogram obrazovanja u okviru predškolskog obrazovanja. Ovo je prvi put da se radi u opštini Prizren, da se prođe na skupštinu na način sve se, znači, je urađeno kao što je traženo od strane ministarstva, ministarstva financije. Mi samo tražimo vas glas da ovi radnici i što se tiče drugih pitanja, raspodelu škole Lek Dugađini i škole Abdul Frašeri. Raspodela ovih škola je urađena zakonski. Imamo odluku Mašta gde se vrši raspodela na osnovu zakona na snazi i ove dve škole i od septembra meseca će početi da funkcionišu sa njihovim imenima koje su odlučena pre 3 godine. Od 2020. godine, kada smo počeli sa isplatom plata jubilarnih za nastavnike koji se penzionišu, suprotno, planiranje je urađeno. Kao što sam objasnila ranije, izašle su nam smetnje i morali smo da pređemo na neke verzije gde smo došli do finalnu verziju kako bismo regrutovali, kako bismo zaposlili ove vaspitače. Što se tiče pitanja prenosa ili transfera nastavnika, obično kad imamo više od jednog zahteva nastavnika da pređe sa jedne škole u drugu školu, ono se obično radi unutrašnjim konkursom. Da li će, znači, biti transfer, odlučuje se da li će biti transfer ili dopunjavanje norme. Za izgubljene časove mi nemamo izgubljene časove. Bilo je pitanja van. Ja ću odgovoriti. Što se tiče izgubljenih časova, i one se pokrivaju honorarno, sve ovo je organizovano. I što se tiče pitanja za nastavnika fizičkog vaspitanja, u momentu kada se nastavnik automatski kada odu penzion se uklanja iz sistema, mi nemamo način da platimo kako bismo završili školsku godinu ako se desi da
penzionisanja u maju, a školska godina završava u junu, tako da obično se pokrivaju od unutrašnjih resursa škola. Ili u takvim slučajevima imali smo i prošle godine, kada je počela pandemija, da nekoliko nastavnika su penzionisani, ali zbog i insistirali su sami na dobrovoljnim osnovama da završe školsku godinu. Niko ih ne tera na silu, ali mi nemamo zakonske mogućnosti da ih platimo, nastavnike koji se penzionišu u sredinu godine, kao što imamo slučaj u školi Emin Duraku. Znači, tu on pokriva na sve časove na osnovu dobrovoljne želje. Jedno objašnjenje, pošto direktorica se trudila da objasni, ali je zaboravila jednu činjenicu. Što se tiče budžeta i kodova, mi ne možemo da stavimo u sistemu plata bez ako ne usvoji ministarstvo Prizren. Ne znam u kom periodu, ali jedan dug period je imala više od 2000 ljudi u budžetskom sistemu u obrazovanju. U 2-3 prethodne godine mi smo podnosili zahteve da povećamo 30 budžetskih kodova za institucije, predškolske institucije. To nije usvojeno. Ja neću ući u debatu zašto to nije usvojeno. Bilo kako, rekla je i direktorica kako ide procedura. Ove godine na sastancima sa direktorima, kada škola ima manje učenika nego što ima potrebe, mi smo rekli da ti kodovi te kodove prenesemo u obdaništu i da funkcionališemo obdanište. Kao na primjer za školu Emin Duraku, bavit će se jedna druga osoba za fizičko vaspitanje, ali to su kodovi po školama kada zbog smanjenja broja učenika i učionica. Tu je trend na čitavom Kosovu pa i u Prizrenu. Jedini problem je ovde koji izlazi. Mi imamo budžet, predviđen budžet, jer 19 kodova mi ne povećavamo. Ti su već u kodovima. Samo je ministarstvo tražilo, pošto nije postojao podkod za preškolske institucije, tražio je da skupština izglasa prenos iz visokog obrazovanja sistema u predškolsko sistem i otvori se kod za predškolsko. To je tehnički problem. Pitanje koje ne menja budžet. Mi se trudimo sa tim kodovima da funkcionališemo i da ti radnici koji su bez plate da mogu da prime plate. Ovo nije nešto. Zašto vam je potrebna odluka skupštine kada nema budžetskih implikacija, nema novih kodova, nema ništa, ili ministarstvo obrazovanja ima problem sa interpretiranjem zakona? Skupština može doneti odluku ako ima izmena budžetskog planiranja, prenos sredstava, ali ja nikad nisam čuo da se prebaci odgovornost po pitanju koje, iskreno kažem, samo ste nas džaba pozvali ovde, zato što ova tabela nema izmjena budžetskih, nema povećanja budžeta, nema dodatak budžeta. Ja ne razumem ovo i zbog ovoga sam vam rekla. Zašto bismo glasali nešto tako kada mi nismo odgovorni za takvo pitanje?
nadležan je predsednik, je izvršna vlast, a ne skupština. I ja se slažem sa Ilirom što je rekao, da nije bilo ovih 19 kodova, kako biste i još 19 drugih pozicija, kako ćete naći rešenje, da li ćete nas pozvati da donesemo i van zakonsku odluku. Ne povećavaju se predsjedniče. Ako predsjednik ima pravo u ministarstvo, gdje je planirano da broj bude onoliko koliko se traži, toliko budu slobodnih mjesta u predškolskom obrazovanju. Ovo je planirano na vreme, ovo može da potpiše predsjednik. Mi nemamo potrebe da kao skupština donesemo ovakvu odluku. Mi vidimo da je van zakonski sa naše strane. Ako je zakonski, konsultiraj se sa Montom, sa službenicima, pravnim službenicima tamo, i da mi nemamo potrebe da glasamo. Predsjedniče i direktorice, vi trebate da izađete ovde i da tražite izvinjenje 19 vaspitačima koji su primljeni ovde, da za jednu godinu ste ih ostavili bez plate, da jednu godinu nisu mogli i se zaposliti bilo gde, a ne da budu taoci, vaši taoci, zato što su oni imali odluku i nisu, i niste im dali ugovore. Ovo je to veliko znak pitanja, zašto ste u ovakvoj dilemi da glasamo. Ja sam za to da trebamo da glasamo, ali je trebalo baš u septembru mesecu, kada ste vi držali kao taoce 19 vaspitača i ne znam koliko učenika, direktorice. Trebate da tražite izvinjenje i roditeljima koji su povukli decu iz obdaništa, iz privatnih obdaništa, i registrovali ih tu, dok deca danas su da idu u prvi razred. Vi ove sve informacije znate i svi mi, 41 odbornog, bi glasali u septembru mesecu. Zašto je odgurnuto godinu dana? Da su pametni ti ljudi, sada bi trebali da idu u sud i da preko izvršioca izvuku plate za godinu dana. Na osnovu onoga što je rečeno, je objavljen konkurs 27.2020. godine, da je van zakonski, zato što ste objavili konkurs za mesta koje ne postoje. A onda se traži da se da budu zakonske na osnovu odluka skupštine, kada su primljeni ti radnici i šta su oni uradili do sada. Nije od važnosti imena šta su oni uradili, da li su primili plate, da li imaju odluku i kada su primljeni, zato što je već godinu danas od konkursa. I na osnovu onoga što je rekao predsjednik, trebalo bi da se pozabavimo ovom odlukom, preporukom ministarstva financije i obrazovanja donese odluke i objavi konkurs. U suprotnom, na osnovu ovoga što je rečeno do sada, ovaj konkurs izlazi da je van zakonski. Niste imali osnovu da biste objavili konkurs. Nije imali do sada. I kako su oni primljeni? Kako je otvoren konkurs? Zahvaljujem, predsedavajući, poštovani predsedniče, poštovani kolege i svi prisutni koji ste ovde. Meni, kao danas se sećam, na prethodnom mandatu svi oni koji su bili ovde znaju jako dobro da mi kao grupa žena skupštine diskutovali smo budžet. Napustili smo skupštini zašto nije bilo planirano izgradnja obdaništa. Nakon napuštanja ove skupštine pozvane smo ponovo, uvrstili su javno obdanište, iako je prethodna vlast znala jako dobro i nije žela da se bavi ovim problematikom, ovom prirodom, o tome gde se danas razmatra.
Ja pozdravljam predsjedniče, imajući u vidu sve ove probleme, trudiš se da nađeš put kako bi prevazišao sve ove probleme i da funkcionišeš obdanište. Ja sam jako sretna da ovo obdanište je završeno i Prizren da uživa sa jednim javnim obdaništem. Mi kao odbornici ne pripada nam da budemo smetnja ovog obdaništa, trebamo da prevaziđemo sve ove probleme i uzemamo u vidu sve ove smetnje koje su ove prirode da se prevaziđu i da mi funkcionalizujemo ovo obdanište. Ako ovo obdanište ne funkcioniše, teret ostaje nama kao odbornicima. Zahvaljujem. Niko nije protiv obdaništa i protiv zaposlenih. Obdanište je traženo i u prethodnim vlastima, ali na sreću sada je otvoreno. Radnici su zaposleni već 12 mjeseca, mi ne znamo da su zaposleni. Mi kao skupština ne određujemo radna mesta. Ja imam nekoliko kolega koji su bez posla, rekao bi im da uđu tu da rade. Skupština ne zapošljava ljude. Mi znamo to na vreme predizbornih kampanja da se hvalimo, ali znamo koje su naše mogućnosti. Kada bismo imali mogućnosti, mi bismo ih ubacili u platnene liste. Tako da nemamo ovakvu tačku nikada. I ovo ne pripada nama. Uzite malo slobodno kako su oni bili bez plate, neka stoje jer je već kraj školske godine. Neka nađe predsjednik, kad ima mogućnosti da odradi neke stvari, neka uradi ovo. Zašto ih ne uvrstuješ u platnu listu, uvrsti ih tamo i da ljudi prime platu. Otvorio se obdanište, hvala Bogu što je otvoreno i to je počeo neko pre vas. Završili ste pre roka, ali ne zapošljavajte ljude bez objekta. Hajde da se ne šalimo. Primili ste radnike, odredim platu. Mi ne zapošljavamo ovde ljude i ne uzimajte tuđi teret. Mi samo sa proceduralnog aspekta je razgovarala sa ministarstvom financija. Tehničko pitanje je da se otvori kod za predškolske institucije. Kodovi su tu, budžet se ne menja, ne menja se ništa, samo treba da se otvori ovi kodovi kako bi oni primili plate. Onda možemo da kriticiramo za druge stvari, ali ovde je debata. Prizrenu je potrebno javno obdanište, mi smo svi saglasni, a tehnička pitanja zašto ranije nije uvršteno od strane ministarstva. Mi smo podneli zahtev za 30, ali nisu usvojene. Da li je moja krivica što nisu usvojene od strane ministarstva? Ja iskreno mislim da trebamo da diskriminišemo pitanje za zahtev. Ako je van zakonsko, ministarstvo će vratiti ovaj zahtev ministarstva financije kako bi ušli u sistem plata. Toliko. Pozdrav za sve. Samo da jednu stvar imamo jasno. Mi kao odbornici, mi smo pozvani da bismo glasali budžetske kodove.
ministarstvo financije tražilo od ODA da uradi harmonizaciju budžetskih kodova. Uradila je harmonizaciju budžetskih kodova gde je na završetku došlo da nema niti povećanja budžeta, niti smanjenja budžeta. Ostaje samo izmjena budžetskih kodova i vrši se preko odborne skupštine. Skupština glasa ili pod podelu budžetskih kodova zato što u budžetu prethodne godine koje smo glasali nije predviđeno do, nije su predviđeni ovi budžetski kodovi za predškolsko obrazovanje. Sada imamo dva pitanja, da li ćemo politizovati ili ćemo završavati poslove. Verujte da imamo vremena za predizbornu kampanju. Samo da se ne razumemo loše. Pozvali su nas da glasamo ove budžetske kodove. Mi ne pričamo niti o konkursima. Imamo jednu vanrednu sednicu. Vanredna sednica kada su nas pozvali da glasamo ovu budžetsku raspodelu za predškolsko obrazovanje. Dalje, sve što više nastavimo prevazilazi svoje vanredne sednice. Nije zato što je otvoren konkurs bez usvajanja ovih budžetskih kodova. Jer nisu poslali budžetske kodove. I radnici su primljeni. Sada se traži i ja se slažem kako sada mi da glasamo nešto van zakonsko. Ko će nadoknaditi tih 10 radnika koji nisu radili uopšte? Obdanište je otvoreno pred nedelju dve. Mi kao odbornici glasamo nešto van zakonsko. Kako je Priština našla rešenje, tako vi možete da nađete. Ne bacajte nam nešto van zakonsko nama kao odbornicima. Došlo je da pre dve nedelje otvorimo obdanište i da platimo radnike koje ste primili pre 12 meseci. Ti si došao na vlast kritikirajući prethodnu vlast za zakone koje je kršila, nazivajući kriminalcima, lopovima i raznim imenima. Sada mi ih braniš da je ovo pravo. Nije pravo, ovo nije pravo, ovo nije sud i da ovo nije pravo. Meni jako loše zbog tih 19 radnika da ti primiš radnika koji 12 meseca i danas ga gledaš da sistematizuješ negdje. Stvarno nije tako jer kada postoje zakon ovi su trebali tu da... I sad da mi ne pričaj da li sam došla za politiku ili šta i već 4 godine ovdje niko mi ništa nije rekao. 4 godine ste bili, nije bilo reči koje niste rekli. I sada nas ne učite kako, šta radi opozicija. Mi smo konstruktivna opozicija i jako vaspitana. I nemoj da odužuješ puno da ih braniš. Ovdje je predsjednik, kada on donose odluke, on nas uopšte ne pita. Donoje razne odluke, imenova razne radnike sa jednog pozicije, sa drugog. Gdje ste te našli te kodovi, gdje ste našli taj novac? Zašto se ne pozivati na ta? Danas je došao moment i da otvore se veliki problem, neka radi i oni. Ako želimo da damo, neka rade besplatno, bez plata, ako želimo da damo doprinos. Skupno
skupštinu i bilo ko ima informaciju da da informacije, zakonsku informaciju. Ko, bilo ko direktorat ima problema sa ovog aspekta, znači uključeno je i direktorat administracije. Želeo sam reći Azizu, zato što sam ovdje došao, bio sam šef personela i auditor. I ako uzem još za 3 minuta, ne zanima me kako će glasati. Pravo je svakog odbornika. Ovdje je pitanje da objasnimo informaciju. I mi kao egzekutiv imamo dužnost da im odgovorimo. Konkurs sa zakonskog aspekta nije povezan sa pod raspodelom, budžetskim raspodelama. Svaki konkurs. Novi ministar. Se ovo tehničko pitanje, ovo je vaša želja da ti 19 ljudi da li će ući u sistem uplata ili ne. Sve ovo ostalo ne želim da razmišljam. Jednostavno je da ako danas ne donesete tu odluku, mi ne možemo da ih uključimo u sistem plata. Ali ne možemo reći da je jedan konkurs van zakonski. Sve ovo se osigurava pre nego da se objavi konkurs. Budžetske kodove, sredstva, sistematizacija radnih mjesta, onda se objavlja konkurs. Vi ste objavili konkurs bez izvršavajući, ispunjavajući se ove. Kada, znači, ovi radnici nisu primili platu godinu dana. Postojala, znači, za ove plate se bili su, koliko godina su radili bez jedne plate, a danas ne postoji nastavnik koji nije bez plate. Ovdje u pitanju 19, to je njihova volja, malo je važno da li je po pitanju direktorica, predsjednik ili bilo koji. 80 nastavnika ste imali svake godine na platnenoj listi. Ako sada mi počnemo da politizujemo stvari, ovo nije trebalo da se razvlači do sada. Zahvaljujem. Ovo stanje koje se događa je više od lošeg. U prethodnom mandatu bio sam deo ove skupštine. Izvor ovog problema je u vremenu padaka, iz vremena padaka. Da, ako mi danas izlazimo, mi ćemo danas izaći, ali problem je od rukovođenja, konkretno direktora Demokratske partije Kosova. Znam kao danas ovu problematiku. Doviđenja. Problem je počeo još
od obdaništa Ülka kada su ih uklonili od liste plata i trebalo je od tada da se pozabavi ozbiljno ovaj pitanje, ozbiljno jer je tada ostalo dosta ljudi bez plata i bez posla. Pričano je i o smanjenju cena u obdaništu, da li danas informisanja o smanjenju cena i što se tiče opozitarizacije, a da je alikacija opozicija, imaš i drugo rešenje. Kada kritikaš, možeš dati neko rešenje. Opuštanje sale, ovom pitanju nije ni najmanje logično. Ne zaslužuje građanin Prizrena ovo zapuštanje. Zašto? Jer ovo je sama opozicija pre nekoliko meseci izašla u medijima i kritikovala vlast za obdanište. Same žene na svakom stolu gde se razgovara o pitanju polnih pitanja, diskutuje, kritikuje se vlast, a danas je došlo u našim rukama da glasamo. Da glasamo ove kodove i još uvek kritikujemo bez osnove ili kritikujemo, ali ne dajemo rešenje. Ovo ne zaslužuje Prizren. Žao mi je zbog nivoa na kom smo došli i predsedavajući, molim te, ne mešaj se. Ima minute, znam kad treba da stane. Što se tiče godinu dana je bilo konkursa gde je opozicija bila već godinu dana. Gde ste bili da tražite računa po ovom pitanju? Priča se da ima dosta kršenja zakona o ovome. Imate zakone, imate brojeve, tražite vanredne sednice, pozvaćemo svakog direktora i tražit ćemo da nam daju razjašnjenja. Tražimo ovo sa jednom opcijom, što mogućom da izađu odgovorni, da traže. Budžetski kodovi su, nema nikakvo povećanje budžeta ili nešto drugo. Sredstva su da ne dozvolimo od ovih 19 osoba bez plate, jer je u istinu greh. Nije bilo reč da sam želeo da te prekinem. Neko drugi? Përshëndetje je për drejtor komentar dhe gjitha pranishmit në salë. Me të vërtet, kur jam nisur në këtë seancë me këtë pika në rendit të ditës, kam menduar që kjo kuvendot zgjatet minimum 10 minuta. Pse jam konë me këtë mendim, për këtë se është bash me të vërtet, tema e na nivelin e Kosovës, por edhe të prizim... Vanja, pošto dolazim iz te sfere, pa možda malo više poznajem neke... Njohë. Disa qëndrimet e kolegëve të mi asamblistat që kanë thënë tash disa nebuloza ose nuk kanë kuptuar mirë, duat lidhi 10 ato minutat të përfundohet, a dëshirojmë që të ngrisim arsimin në nivelin më të lartë, por me këtë cilin tonë këtu, jo që dojmë të shkojmë pak një hap ma nalt, ne kthehemi 10 hapat ma mbrapa. Këto mos pajtë shmërit politike mund të egzistojnë edhe të qëndrejnë aty ku nuk kanë vendin, jo këtu kur është fjalla për arsim. Shumë nga këto temat pa lidhi kam dëgjuar dhe pajtohem me ata kolegë që kanë lëshuar salën, të kemi edhe seancën e rregullt edhe jashtëzakonshme sa i përket arsimit edhe të japim definimin e rendit të ditës. E jo që sot në këtë trendit të ditës, një pik të rendit të ditës edhe dolin edhe 100 pikat tjera të rendit të ditës. Është shumë me keqardhje, qerdhja është, kemi shumë meritën nga ato që është planifikuar,
dhe që është planifikuar të ndërtohet për 3 vjet, është kryer para afatit, sa i përket punëtorëve të konkurseve interne. E di që ekzistojnë ato konkurse dhe s'ka nevoj për ka bartjen e punëtorëve në vendet të tjera të reja të punës. Aty ku është e nevojshme, ekzistojnë konkurset interne, është gjdo sent e liqme. Dhe sot te une ekziston vetëm një pyetje, e kisha drejtuar pse sot është numri 19, a mund të jetë një numër më të madh të punësuar, edhe pse jemi lidhur vetëm me këtë numër, sepse mendoj që është një gjë perfekte që është ndodhur në këto dy vite të fundit që të funksionalizohet një qerdhje publike edhe që duhet ndoshta edhe më shumë të ndërton komunë e Prizrenit edhe të plotësën dëshirat e gjithdo për qytetarit e jo të punojmë kundër qytetarit. Ako ne më ikë. Što se tiče plaćanja obdaništa za jedno dete, na početku je bilo određeno da cena jednog deteta bude 80 eura, dok na prelazku ovog obdaništa cena je pala više za javnost, da za jedno dete se plaća 50 eura, za dvoje dece 80, a za troje dece 100 eura. Tako da je sada jedna ponuda jako dostupna i jako, jako pristupačna za kosovske stanovnike. Tako da prisutnih smo je 16. Ne, nije dovoljno za glasanje. Vidimo se na narednim sednicama.